Vreme danas u Novom Sadu promenljivo oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 10 stepeni, tokom dana do 21. Umeren zapadni vetar duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1011 milibara. Sutra u Novom Sadu oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura biće 10, najviša dnevna 15 stepeni. Umereno jak zapadni vetar duvaće brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1002 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu pretežno oblačno sa kišom do utorka kada nas očekuje prestanak padavina. Temperature vazduha će biti u padu i kretaće se ujutru od 0 do 10 stepeni, a maksimalne dnevne od 2 u sredu do 21 u petak. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolje su mogući kod meteoropata.